Radio Kosovo. Program na bosanskom jeziku. Poštovani slušatelji, dobrodošli na talase Radio Kosova. Danas je petak, 5. oktobar. Vi slušate program na bosanskom jeziku. Slijede najvažnije vijesti. Informativni program Radio Kosova. Vijesti. Nastavlja se i danas Međunarodna konferencija Partnerstvo za promjene i jačanje položaja žena. Neophodno što prije nastaviti dijalog Prištine i Beograda, kazala izvjestilac Europskog parlamenta za Kosovo Rilke Lunaček. Vlada Kosova donijela odluku o povećanju penzija. Vijeće sigurnosti UN-a osudilo napad na Tursku. Vrijeme danas sunčano i toplo. Bili su to najvažniji naslovi. Kroz današnji dvosatni program vodi vas Meliha Murić-Jano, Selnika u studiju Arben Osmani. Ostanite s nama. U Prištini je jučer počela Međunarodna konferencija Partnerstvo za promjene i jačanja položaja žena, na kojoj su se okupljenima obratila aktualna američka državna sekretarka Hillary Clinton, kao i bivša Madeleine Albright. Clintonova se učesnicima obratila putem video linka, čestitajući kosovskim građanima okončanje nadgledane nezavisnosti, što je nazvala historijskim događajem. Vi ste stvorili demokratsku državu, SAD će ostati vaš prijatelj dok budete riješili drugi izazove, rekla je Hillary Clinton. Madeleine Albright, koja prisustvuje skupu, izrazila je podršku ženama Kosova i izbora Tifeti Ahjage za kosovsku predsjednicu nazvala je primjerom koji treba slaviti. Izvjestilac Europskog parlamenta za Kosovo Rilke Lunaček izjavila je da je neophodno što prije nastaviti dijalog Prištine i Beograda i dodala je da je za rješenje sjevera Kosova potrebna strategija. Lunaček je na konferenciji za novinare u Prištini kazala da je postoji šansa da se dijalog ponovi nastavi iako se, kako je kazala, nekim političarima ne žuri. Svuda postoji ekonomska kriza, mladi ljudi čekaju na posao, politička nestabilnost nije nešto što pomaže. Mislim da dijalog mora da postoji ne samo tehnički nego i politički kako bi se normalizovao odnosi dvije države. To je dijalog dvije države i to sam jasno rekla srpskim zvaničnicima. Neophodno je da srpska vlada prihvati sve što je dogovoreno u februaru. Bivša vlada je to trebala da uradi, to je dogovoreno, na stolu je i ti dogovori moraju biti sprovedeni, naglasila je Lunaček. A britanski ambasador u Prištini rekao je da ta zemlja želi da sjever polako dođe pod kišobran Kosova. Britanski ambasador u Prištini Ian Cliff izjavio je kako je cilj Velike Britanije da građani sa sjevera Kosova polako dođu pod kišobran Kosova. Cliff je na konferenciji tokom posjete selu Goraždevac pored Peći rekao da je normalizacija odnosa između Kosova i Srbije veliko pitanje i da rješavanje tog pitanja neće ići brzo, ali da je apsolutno potrebno da postoji razgovor. Prema odluci Vlade Republike Kosovo za penzionere koji su plaćali doprinose od 1. januara 2012. godine, penzije su povećane za 26,45%, a do januara 2013. one će porasti u odnosu na 1. januar 2012. godine kako bi se postigao ukupan rast od 40% u odnosu na dosadašnji iznos penzije. Vlada je odlučila povećati i osnovne penzije. Svaki pojedinac u dobi od 65 ili više godina, uprkos neplaćanju doprinosa za 33,3%. No i oni će prvo dobiti povećanje od 11,1% za period od 1. januara 2012. dok će drugi dio sa otplatom penzionerima započeti od 1. januara 2013. I invalidske penzije će biti povećane za 33,3%. Od ovog povećanja penzija korisnici će imati 164.200 penzionera. Skupština Kosova odložila je za ponedjeljak nastavak sjednice na kojoj će se raspravljati o privatizaciji. Nakon oštre rasprave i odbijanja predsjednika Skupštine i opozicionih partija da se na dnevni red uvrsti glasanje za rezoluciju o privatizaciji, zasjedanje je odloženo zbog nedostatka poslanika koalicionih partija. Prelazimo na vijesti iz regiona. Ministar vanjskih poslova Slovački Miroslav Lajčak rekao je da Europska unija mora postati prioritet za zemlje Zapadnog Balkana i to ne samo u riječima. Lajčak je rekao da su Albaniju, Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Crnu Goru prioriteti različiti. Regija Zapadnog Balkana se kreće u pravom smjeru, ali ne odgovarajućom brzinom. Mislim da je situacija dobra, ali nekoliko bi mogla biti, također nije proporcionalna količina investicije i pažnje koje Europska unija posvećuje regiji. Ima nekoliko razloga za to. Najvažnije je prema mom mišljenju to što europska integracija nije glavni prioritet, rekao je Lajčak za internet portal Europska unija Insight.
Između Bosne i Hercegovine i Makedonije nema otvoreni pitanja, saopšteno je u Sarajevu nakon sastanka članova predsjedništva Bosne i Hercegovine sa predsjednikom Makedonije Đorđem Ivanovom, koji je sa vajc premijerom delegacijom u dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Opširni izvještava Virđina Žubi. Bosna i Hercegovina i Makedonija imaju zajednički strateški cilj, a to je priključenje Evropskoj uniji. S obzirom da Makedonija već ima status kandidata, spremna je pomoći Bosni i Hercegovini u procesu približavanja evropskoj porodici. Osim u evroatlantskim integracijama, čelnici obje države razgovarali su i o unapređenju ekonomske saradnje. Predsjedavajući predsjedništvo Bosni i Hercegovine Bakir Izetbegović je istaknuo da je potrebno jačanje privredne saradnje. Ukupna razmjena između dvije zemlje u 2011. godini iznosila je 237 milijuna KM i vjerujemo da se ona može značajno povećati. U tom smislu, makedonska strana je iznijela predlog, logičan, u kojem ćemo izaći u susret, da se što prije usvoji i potpiše, dakle, sporazum o dvojnom oporezivanju. Predsjednik Makedonije Đorđe Ivanov je rekao da Makedonija i Bosna i Hercegovina imaju zajedničku budućnost, članstvo u Evropskoj uniji. Našem regionu je potrebna Evropa, ali je Evropi potreban Balkan, zato što Evropska unija bez Balkana još uvijek nije Evropa. Mir je potreban regionu zato što mir donosi prosperitet i razvoj. U ovom periodu kada svi u Evropi kažu da je kriza, mi smatramo da nam sada i najviše treba Evropa, zato što smatramo da su u krizi ljudi najkreativniji i najinventivniji, da u ovim vremenima mogu ponuditi ideje kako tu krizu riješiti. A nama je potreban dijalog, jer dijalogom možemo doći do rješenja, a preko dijaloga da gradimo mir. Jer mir nema cijenu, a za nas na Balkanu Evropa prije svega znači mir. Želim svim građanima Bosne i Hercegovine evropsku budućnost i da se svi nađemo u evropskoj stvarnosti. Makedonska delegacija na čelu sa predsjednikom Ivanovom sastala se i sa predsjedavajućim vijećem ministara Vjekoslavom Bevandom, kao i sa rukovodstvom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Sinoć je predsjedniku Đorđu Ivanovu u Sarajevu uručen orden Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini za posebne zasluge u procesu integracija Bosne i Hercegovine. Danas drugog dana posjete Ivanov sa delegacijom boravi u Banja Luci. Za Radio Kosova i Sarajeva, Virđina Žubi. Vijesti iz svijeta. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda danas je oštro osudilo napad Sirije na turski pogranični grad kojim je poginulo 5 osoba i zatražilo da takvo kršenje međunarodnog prava odmah prestane i da se ne ponovi. Članovi Vijeća sigurnosti istaknuli su da taj incident pokazuje ozbiljan utjecaj krize u Siriji na sigurnost u susjednim zemljama te na regionalni mir i stabilnost, priopćilo je 15. članov Vijeće. Vijeće je pozvalo sirijsku vladu da u cijelosti poštuje suverenitet i teritorijalni integritet svojih susjeda. Napad minobacačem dogodio se u srijedu, a Turska je isti dan odgovorila napadom na ciljeve u Siriji. Turski premijer Recep Tayyip Erdogan prethodno izjavio da njegova zemlja ne želi početi rat nakon što je parlament u Ankari odobrio vojnu akciju protiv Sirije zbog ubistva turskih civila. Ni Sirija ne želi porast sukoba s Turskom, izjavio je nakon toga sirijski veleposlanik u UN-u Bashar Džaferi. Napadi za NATO i Zapad poduprijeli su Ankaru, ali i pozvali na suzdržanost. Kineski dužnosnici potvrdili su danas da je poginulo svih 18 djece koje su se vodila kao nestala u klizištu koje je zatrpalo osnovnu školu Tiantu na jugu zemlje. Prema riječima dužnosnika, spasilačke ekipe su rano jutros pronašle tijelo posljednjeg djeteta. Jedna odrasla osoba se još vodi kao nestala. Klizište je jučer zahvatilo osnovnu školu Tiantu i obližne kuće u oblasti Jiliyang, provinciji Junan na jugu Kine. Oko 800 osoba moralo je da napusti kuće. Ova nedjelja je neradna u Kini zbog prve dana državnosti, ali su djeca pozvana kako bi nadoknadila sate na koje nisu išli zbog zemljotresa koji je prošlog mjeseca potresao regiju. Grčka je predložila Makedoniji memorandum o razumijevanju da bi se poboljšali bilateralni odnosi i riješio međunarodni spor o nazivu Makedonije koji je usporio njenu euroatlantsku integraciju. Ministar vanjskih poslova Grčke Dimitris Avarpoulos je svom kolegi u Skoplju Nikolaju Popovskom poslao pismo s prijedlogom dogovora kojim se potvrđuju nepovredivost granica, suverenitet i teritorijalni integritet, dobrosusjedski odnosi dvije države kao i saglasnost za nastavak pregovora koji ima na Makedonije. U predloženom tekstu memoranduma se navodi da je neophodno nastaviti pregovore pod okriljem UN-a na osnovu dogovorenog okvira prema kojem rješenje treba da sadrži jasnu i definitivnu odrednicu imena koja neće ostaviti prostora sumnji o razlici između teritorije bivše Jugoslovenske Republike Makedonije i teritorija susjednih zemalja, a posebno regiona Makedonije u Sjevernoj Grčkoj. Vrijeme.
Danas na Kosovu preovladava sunčano i toplo vrijeme, maksimalna temperatura iznosit će 27 stupnjeva. Da ponovimo još jednom najvažnije informacije. I danas se nastavlja Međunarodna konferencija Partnerstvo za promjene jačanja položaja žena. Neophodno što prije nastaviti dijalog Prištine i Beograda, kazala i izvestila se Europskog parlamenta za Kosovo Veliki Lunaček. Vlada Kosova donijela odluku o povećanju penzija. Vijeće sigurnosti UN osudilo napad na Tursku. Vrijeme je danas sunčano i toplo. Slušali ste Vijesti u 12, ostanite i dalje uz program na bosanskom jeziku sve do 14 sati. Programu na bosanskom jeziku Radio Kosova možete slušati. Informativni program. Dogodilo se na današnji dan. Reportaže iz bošnjačkih sredina. Intervju nedjelje. Aktuelnosti. Emisije posvećene mladima. Zabavno kreativne emisije. Naučno-kulturni program. Zanimljivi savjeti. Sport. Muzički program. Slušajte nas svakoga dana od 12 do 14 sati na 99,2 MHz i na srednjim valima od 549 kHz. Zaberite najbolje. Radio Kosovo, program na bosanskom jeziku.